Nalazimo se u Potočarima gdje je obilježena 28. godišnjica srebreničkog genocida nad 8.372 Bošnjaka. Ove godine je ukopano 30 nekompletnih posmrtnih ostataka žrtava, među kojima je najmlađa imala 15 godina, a najstarija 65. Kako ukopavate? Brata. Kako se zvao vaš brat? Sabit. 3 gosti sam. Ovo je moj brat. Ja 95. jesmo bili zajedno krenuli, on ošao s ocem preko šumi i ošli autobusom i tu je to. I sad smo se ovdje opet našli. Kopavam svog rođaka Šamana, koji je ubijen u selu Brošević. U Potočarima su bili i član predsjedništva Bosne i Hercegovine Deniz Bećirović, turska ministrica porodice i socijalne politike Mahinur Ozdemir, visoki predstavnik Međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini Kristijan Schmidt i američki ambasador Michael Murphy. Koliko god je genocid počinio, ne interesuje me koja je vjera. Interesuje me samo da kažete gdje su kosti, da dostojanstveno sve kosti kompletne ukopamo. Snage Vojske Republike Srpske zauzele su Srebrenicu 11. jula 1995. godine, koja je tada bila zaštićena zona UN-a. Je bila meta sve što može granata da pogleda. Idućeg dana zauzimaju Potočare gdje se nalazila baza UNPROFOR-a i počinju sa odvajanjem muškaraca i dječaka. Mi smo tu cijelu noć preveli na tim kamionu. Čuli se jaki krici oko nas, vriska, čujete samo pomaganje čovjeka, vrisak, nemoj me tući, nemoj me ovako, nemoj me klati. U narednim danima počinjena su masovna ubistva, silovanja i mučenja, a preko 30.000 žena, djece i staraca je protjerano.